Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Dakle, čovjek se zaista mora plašiti da završi kao nevjernik. Zato i govorimo da čovjek mora paziti da ako je već učinio bilo koji širk ili kufr mali ili veliki, da što prije se vrati Allahu Dželešanu poslije tog djela. Mnogi situacija nas, dunjaluka nas odvede na jednu pustu obalu gdje ne znamo, nemamo izlaza, pa počinimo širk Allahu Subhanahu wa ta'ala, neuzu billah. Ako se to kad desi tebi, ovo koji slušaš, znaj, požuri sa teobom Allahu Dželešanu. Nemoj da te šetan zavara da ostaneš i da ne učiniš teobu. Jer Allah Dželešanu je onaj koji je Arhamur Rahimin, najmilostiviji. Međutim, Allah Dželešanu i strašno kažnjava. Zato vjernik je na ovom dunjaluku između čega? Straha i nade. Dakle, dok je na dunjaluku, mora da ovaj strah prevladava nad vjernikom, da ne bi zapao u takve grijehe koji će ga uništiti. Međutim, mora da ima nadu Allaha subhanahu wa ta'ala i da nikad tu nadu ne izgubi, a pogotovo tu nadu kad odlazi sa ovog dunjaluka.